Čelnici fudbalskog kluba Borac danas su regulisali poslednja dugovanja prema nekadašnjim igračima, čime se automatski stekli pravo da licenciraju sva pristigla pojačanja u aktuelnom prelaznom roku. Na taj način, rukovodstvo čačanskog superligaša i definitivno je stavilo tačku na pojedine medijske spekulacije kako nisu izmirili sve obaveze, zbog čega neće biti u prilici da na sutrašnjoj premijeri u Ivanjici nastupe sa najjačim timom. A osim bivših, ruke trljaju aktuelni prvotimci Moravskih Zebri, kao i svi zaposleni u klubu kojima je danas isplaćena plata. Na taj način, novoizabrani upravni odbor Borca, uz pomoć vernih sponzora, uspeo je u kratkom roku da sa blizu 30 miliona dinara konsoliduje krajnje haotičnu finansijsku situaciju. Fudbaleri Borca se već dve sedmice pripremaju na Zlatiboru, a poslednji trening pred prvenstvenu premijeru odradit će večeras, početkom u 20 časova u vreme odigravanja utakmice. Vođa Zebri i iskusni levi bek Nikola Ignjatijević silno se raduje startu šampionata. U subotu startuje sezona, prva zvanična utakmica, tako da neka velika očekivanja i ne možemo imati, s tim da se samo radujemo tom startu i da prvenstvo kreni sve ovo što smo radili na Zlatiboru, napokon ćemo sprovesti u delu i zašto smo uopšte i trenirali. Tako da sigurno prvih par kola će biti uvod u to prvenstvo, da će dalje biti uigravanja tima, da će dalje biti možda ne tako lepe igre, ali jednostavno bitno je samo da to je krenulo, da to kreće i da ćemo davati sve od sebe iz utakmice u utakmicu. Igrač sa pompeznom igračkom biografijom nosio je svojevremeno dres Javora tokom dve i po sezone i savršeno zna kakva atmosfera na stadionu kraj Moravice čeka njega i njegove saigrače. Ekipa Ivanjica je jedna izvanredna ekipa vođena Milovanom Milovićem koji je njihov najbolji igrač i sigurno jedan veliki autoritet i to je ekipa koja je jedna kad on igra, jedna kad on ne igra. Tako da sigurno se radi o kvalitetnoj ekipi, koliko su oni spremni ne znam, vidjet ćemo u subotu pa bolje će pobediti. A zavesu na novu superligačku sezonu večeras u 20 časova u Novom Sadu podižu Vojvodina i Čukarički, dok se sutra sastaju Partizan Mačva, Goždovac Radnik, Mladost Zemun, Spartak Ždrepčeva Krv Pačka, Javor Borac, Napredak Rad. Duel između Crvene zvezde i Niškog Radničkog zakazan je za nedelju u 19 časova.